U petak su na bulevaru Slobodana Jovanovića na Novom naselju počeli radovi na rekonstrukciji vrelovoda. Zbog toga je određena i privremena izmena režima saobraćaja, te se privremeno menjaju trase autobuskih linija 7A, 7B, 18A i 18B, kao i linije 2, 2S, 9, 9A i to do 16. avgusta. Istoplane kažu da nema odmora tokom letnjih meseci, te da imaju pune ruke posla. Tokom ovog meseca ćemo na još nekoliko lokacija započeti radove na rekonstrukciji vrelovoda i priključaka, dakle radit ćemo u bloku Janka Veselinovića, Kornelija Stankovića i Ilije Birčanina. Potom ćemo raditi u bloku Almaške ulice i Pavla Stamatovića, radit ćemo u bloku Arse Teodorovića i Masarikove ulice. Ovog meseca otpočet ćemo i radove na rekonstrukciji 1250 metara vrelovoda u Novosadskog sajma, potom na 1100 metara vrelovoda u bloku Janka Čmelika, Milana Protića i Boška Vrebalova. Dakle, to već više od nekoliko. Počet ćemo i radove na izgradnji dva vrelovodna priključka za novoizgrađene objekte. Intenzivnije radove očekujemo tek u julu. Duplo više novca u odnosu na prošlu godinu, kaže Ivana Stanimirović, iz Toplane, izdvojena je za rekonstrukcije vrelovoda. Novosadska toplana iz sobstvenih sredstava odvojila čak 1.150.000.000 dinara samo za radove na vrelovodu, to je gotovo duplo više nego prošle godine, dakle očekuje nas radno leto. Grad je ove godine kao snivač za ove radove izdvojio 136.3 miliona dinara, dakle najnepouzdanije deonice vrelovode i one gde je najveća vjerovatnoća da će se dogoditi haver ili curenje ćemo sanirati kako bismo narednu grenu sezonu dočekali spokojni. Naglašavaju da im je prioritet unapređenje i modernizacija celokupnog tehničkog sistema i najavljuju da u drugoj polovini godine očekuju da će početi radovi na izgradnji kongeneracionog postrojenja toplotnog izvora Jug, koji će biti finansiran iz sopstvenih sredstava, a u planu je i novi kotao na postrojenju Istok.